Svi znamo za dobar i loš kolesterol. Ovo je priča o njima, ali i o jednom prikrivenom koji utječe na živote tisuća osoba u Hrvatskoj, a dosad je bio u sporednoj ulozi. Kolesterol je prisutan u svakoj živoj stanici ljudi i životinja i neophodan je za normalno funkcioniranje organizma. 80% potreba stvara naše tijelo, a 20% unosimo hranom. Ako ga je previše, vratit će se u jetru te razgraditi, osim ako bolest ili loše navike ne naruše tu ravnotežu. U tijelu postoje dvije vrste kolesterola. HDL čestice ili lipoproteini velike gustoće sakupljaju na sebe suvišan kolesterol iz krvi i tkiva i prenose ga u jetru. Time smanjuju vjerojatnost nagomilavanja kolesterola na stjenkama krvnih žila. Zato se HDL kolesterol naziva dobrim kolesterolom. LDL čestice ili lipoproteini male gustoće prenose kolesterol iz jetre do stanica. Višak kolesterola može se taložiti na stjenkama arterija, te uz neke druge tvari stvara masne naslage, koje s vremenom mogu uzrokovati začepljenje krvnih žila. LDL kolesterol se stoga naziva lošim kolesterolom. Postoji dobar i loš kolesterol, a loš LDL kolesterol u nekim slučajevima može biti posljedica nasljeđa. Za njega je odgovorna genska mutacija, a nasljeđuje se od roditelja. Ta bolest zove se porodična hiperkolesterolemija, a LDL kolesterol oboljelih povišen je od najranije dobi. Dugotrajno visok LDL kolesterol povećava rizik od srčanih i krvožilnih bolesti, ubojica broj 1 u svijetu. Za regulaciju kolesterola nisu uvijek dovoljne zdrave navike i pravilna prehrana. Kod gotovo 20.000 osoba u Hrvatskoj krivac je nasljedna genska mutacija. Iako je riječ o smrtonosnoj bolesti, samo je jedna od 100 oboljelih osoba u Republici Hrvatskoj uopće svjesna svoga stanja. Kod porodične hiperkolesterolemije oboljeli mogu biti i vrlo mlade, naizgled zdrave i vitalne osobe bez ikakvih simptoma, ali u visokom riziku od srčanog ili moždanog udara. Možda ste baš vi ili vaša djeca dobili u nasljeđe povišeni LDL kolesterol. Ako je netko u vašoj obitelji ili među rodbinom doživio srčani ili moždani udar prije 55. godine, ima povišen kolesterol ili ste vi taj netko, posavjetujte se s vašim liječnikom. Otkrivanje ove bolesti već u djetinjstvu poboljšava ishode liječenja, ali i ukazuje na rizik i za članove obitelji u srodstvu, kao i ostale srodnike. Jedna krvna pretraga može pomoći u spašavanju života.